Gradnju savremenog vrtića u Šajkašu pokrajinska vlada izdvojila je 55 miliona dinara za prvu fazu radova, čime će biti započet posao vredan više od 110 miliona dinara, istakao je Igor Mirović. Najavio je između 200 miliona i 300 miliona iz pokrajinskog budžeta sljedeće godine za pomoć manje razvijenim opštinama. Zajedno sa investicijom u Šajkašu završavaju se vrtići u Pećincima, Sevkerinu i Opovu, dok se početak izgradnje predškolske ustanove u Šajkašu očekuje za oko 2 meseca, naveo je Mirović. Nas je puno nerazvijenih opština, pretpostavljam ni sredstava nikad dovoljno, ali ipak dovoljno da možemo jedan ovakav projekat započeti. I potpuno sam uveren da će iduće godine završiti i očekujem da ćemo mi u novu, tu, ajde kažemo, ne školsku, ali tu godinu negdje u septembru mjesecu imati jedan nov, savremen i divan vrtić da svu tu decu više kažem. Dogovorili smo se i za neke druge investicije koje smo pripremili za narednu godinu, a već smo intervenisali i za dom zdravlja u Titelu sa manjim iznosom od 6 miliona dinara, ali će to značiti za promenu instalacija, za prelazak grejanja na gas, kada je reč o objektu doma zdravlja. U narednoj godini nešto više sredstava treba da dobije opština Titel i ja ću se za to zalagati prilikom pripreme budžeta za 2022. godinu.